Ni tjedan dana prije održavanja 22. Samoborske salamijade, u subotu 28. ožujka, u veterinarskoj stanici Samobor održano je ocjenjivanje salama pristiglih na ovogodišnje natjecanje. Ocjenjivačka komisija u sastavu Tomislav Skendrović, Damir Benčević, Marijan Čižmešija, Drago Kušić, Branko Ognjenović, Milinko Perković, Mirko Šintić, Dubravko Viduć i Joža Vitko po već ustanovljenim kriterijima cijeli je dan ocjenjivala pristigle salame i odredila pobjednike, odnosno dobitnike velikih zlatnih šajbi u sve tri kategorije, ali i one koji su zavrijedili posebna priznanja, zlatne, srebrne i brončane šajbe. Ove godine je zaprimljeno 128 salama u hobističkoj kategoriji, u kategoriji proizvođača 30 i u 31 salama u kategoriji u međunarodnoj kategoriji. Što se tiče same kvalitete salama, ovo što je do sada ocijenjeno, daleko su kvalitetnije od prošle godine, a vidjet ćemo kasnije kad ocijenimo sve salame koje su kvalitete. U samoborsku salamu osim soli i ovog češnjaka ne dolazi ništa. No, mi nalazimo u salamama u kome ima paprike, čilija, koje dobivaju daleko manji broj bodova, a ako je toliko jako izraženo, onda je ta salama diskvalificirana. A što se tiče samog ocjenjivanja, ima tri, to znači 10 bodova dobiva na vanjski izgled, 20 bodova na ovaj prerez i na okus i miris 25 bodova. Kao što je već uobičajeno, pobjednici i svi nagrađeni znaće se tek na samoj salamijadi 3. travnja u velikom šatoru na Samoborskom trgu Kralja Tomislava.